Ui veoza e sina e sotra roca. So che nevele abbraccio e sestre, so che gabbia azica, so che gabbia ana, se ta cerca prima stizdo si, je rođenje Gospoda naša Isa Hrista. Čita se pred nama radi naše pouke, radi našega života. Sve što je o Zoju piše jeste istina božanska koja se izgovorila u usta Gospoda Hrista, Sina Božjega. Zato sve njegove riječi važe ne za jedno vreme, ne za jedan narod, ne za jednog čoveka, nego za sve ljude svih vremena do kraja ovoga sveta i veka. U svakom tom evanđelju koje se čita na svetoj liturgiji, izlazi se pred nas po jedno predstavno čudo Božje ili pouka Gospoda Hrista. Danas sveto evanđelje pred nas iznosi jedan divan i primjer dva slepa čoveka koji su čuli za Gospoda Hrista da liječe svake bolesti. I oni su išli za njim i vikali i molili da ih isceli. A Gospod je očutao. Kad je ušao u kuću, oni su ušli za njim. I onda pred narodom on njih pita, verujete li da to ja mogu učiniti? Oni rekoše, da, Gospode. A onda on njima reče, veri vašoj, neka vam bude. I progledaše slepci, otvoriše im oči i počeše hvaliti Boga. A narod koji je bio prisutan, koji je vidio to predstavno čudo, da se na jednu reč Hristovu otvaraju oči rođenim srcima, uzviknu divljenju, nikada se ovo nije vidjelo u svetu. I zaista, djela Gospoda Hrista su jedinstvena, neponovljiva, bar ne pre njega, jer poslije Gospoda Hrista ne dao vlast svojim apostolima i učenicima, da čine dela kao što je i on činio i veli i veća ćete od ovih činiti. I zaista sveti apostoli koji su pratili Gospoda Hrista 3,5 godine, slušali njegovu nauku, gledali njegova čudesa, učili se božanskim zakonom, zakonom Božjem, oni su po sinoću Svetog Duha na apostole od dana pedesetnice krenuli po celom svetu da propovedaju čudesu Gospoda Hrista, vaskrsoga iz mrtvih. Ne bilo kojega, nego onoga koga su Jevreji ubili, prihvalili na krst i se hranili, a on je treći dan vaskrsao. To je bio temelj i sadržaj svih propovjede koje su apostoli govorili narodu. Jer vaskrsenje Hristovo jeste u stvari temelj naše hrišćanske vere. A naša hrišćanska vera jeste izvor svih čuda koji se desili za vreme Gospoda Hrista, jer on je mnogo puta pitao onih koji su tražili pomoć, veruješ li da to ja mogu učiniti? I na ispovedanje vere uvek su dobijali odgovor, po veri vašoj neka vam bude. Dakle, to što je rekao Gospodovi slepcima i onima na kojima je on činio čudesja, on iste te reči govori i nama danas, braćo i sestre. Ono je vera naša, od toga zavisi koliko će biti blagodat Božja na nama. Jer vera je taj organ koji prima blagodat Božju, koji sadrži i čuva u sebi. I prema moći vere naše, Bog daje i svoju blagodat.
Neko može da primi više, neko manje. U nekoga je vera jaka kao žene Hananijke. U nekoga je slabačka vera kao kapetana onoga što je dobio sina da Gospod ga isceli. Pa je rekao, verio Gospode, pomozi Bome, ne verio. Nije imao jako vera, Boga je ipak osješao i pomogao. Tako i danas svi braći i sestre koji se trudimo da živimo po evanđelju Hristovome, treba prije svega i za svega sačuvamo veru svoju pravoslavnu. Ono koju su apostoli primili Gospoda Hrista, koji su oni propovedali, širili, predali je svojim nasljednicima, a preko njih evo došla i do nas u 21. veku. Tu veru treba da čuvamo i sačuvamo onako, čisto, neuprljeno, neizmenjeno, neokrljeno, kao što smo i primili od naših slavnih svetih predaka, pre svega od našeg svetoga Save, od svetog Vladike Nikolaja, preplodnog oca Justina i ostalih svetoga iz roda našega. Jer samo ako po toj veri budemo živjeli, onda će ta vera i kod nas biti čudotvorna i na svaku našu molitvu sa verom izrečenom Gospod će pokitati da nam pomogne. I Sveta Bogorodica koju se molimo uvijek poslije Gospoda Hrista. Neka Gospod primi današnje naše svete molite. Neka primi i naše danas vršimo svetu tajnu oko pomoženja Oca Igora za sveštenika koji postaje danas novi sluga Božijeg oltara, novi sveštenik u crkvi Božijoj koji je čuli ste šta je se obećao sve zakletvi da će činiti i da će ispuniti. Neka Gospod i njemu i svima nam daruje snage da izdržimo na ovaj naš krstonosni put da kada počnemo da ovde i mi se našli u carstvu Hrista Boga našega, da tamo sa svima svetima stojimo i mi, Oca i Sina i Svetoga Duha, Trojicu, jednoslušnu i nerazdelivu,